الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, ovo je naš prvi drc nakon Ramazana mjeseca. S obzirom da smo prošlu subotu posvetili prikazivanju onoga što se događa u arapskom svijetu u pitanju Gaze, pa bilo je malo internijeg oblika. I kako postupaju određene arapske zemlje po pitanju ubijanja muslimana u samoj Gazi, i tome smo govorili, i o tome večeras ponovo. Večeras bi idnillahi ta'ala ćemo govoriti o nečem što je doma važno za muslimane, odnosno nas kao zajednicu u ovom prostoru i situaciji koja se događa u Bosni i Hercegovini po pitanju određenih stavova i mišljenja u određenim meselama koje znaju koštati insana, možda čak i samoga boravka u dženevskoj vatri. Bilježi imamo Ahmed i bilježi Ibn Abi Šejbe u svojim Musannefu i ovaj rivajat od Ibn Abi Šejbe i bilježi Abu Dawud u svome Sunenu i tako dalje. Rivajat kod Ibn Abi Šejbe drugačiji od ostalih, najvećemo, ima ih tri oblika. Od Nu'man ibn Bešira, ashab. Kaže, ene a'lemu nasi. Ja sam, kaže, najučeniji čovjek. Po pitanju, kaže, namaza, jacije namaza, kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao jaciju. Ja sam, kaže, najučeniji. U rivajetu ene a'lamu nas, u rivajetu ka enne a'lam nasi. Kao da sam ja najučeniji, u rivajetu ja sam najučeniji. Čovjek po pitanju vakta kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao jaciju. Kaže, kane yusaliha. Kaže, on je uklanjao li sukuti l'kamari thalitha. Ovo je jedan rivajet. Klanjao je, kaže, jaci u namaz. Kada bi, kaže, mjesec mlađak zašao njegove treće noći. Klanjao je jaci u, kada bi, kaže, mjesec mlađak zašao u njegovoj šta? Trećoj noći nastanka. U rivajetu koji je kod Ibn Abi Šejbe ovdje kod mene, kaže druge noći njegovog nastanka. U drugim rivajetima se spominje četvrte noći njegovog nastanka. Islamski učenjaci su udijelili da rivajet druge noći i četvrte noći ima u sebi šta? Mane. I jače je preneseno treće noći i to smo pojašnjavali jedan puta kad smo govorili o tome, možda nije zabilježeno. Kad smo naveli imena prenosilaca i pojasnili gdje se nalazi mahana. Mahana zato što o čemu se radi, ako kaže se druge noći, treće noći mjesec mlađak ima razlike po 15 do 20 minuta njegovog zalaska. Druge noći znači zađe mjesec mlađak, a još uvijek crvenilo nama na zapad ostaje na nebu. Četvrte noći zađe crvenilo na nebu ostane mjesec mlađak. Nikako ne paše. Međutim, treće noći zalazi crveno na nebu sa mjesecom nad džakom, treće noći istovremeno se na horizontu nestane. Islamski učenjaci udjeli treće noći. I kaže Ahmed Šaki, nakon komentara svojeg haditha, kaže ovo je u svakome mjesecu. Treća noć, mlad džaka, bilo ljeti, kaže bilo zimi. Prošle godine, braćo moja draga, imamo to izabilježeno ovdje. 12.6.2013. godine pratili smo, znači, nestanak mlađaka ili zalazak mlađaka u njegove trećoj noći. To je bilo, znači, Šabanu mjesecu. Zaša je tada u 22.37. A takvimu jaca je bila tada u 22.40. Znači, bilo je samo 3-4 minute razlike i to smo pratili odavde iz maoča.
ovoga znači, ovog puta, znači trećeg dana Ramazana. Trećeg dana Ramazana, ili bolje, 1.7.14. godine. 1.7. Treći dan Ramazana. Po tafimu islamske zajednice četvrti dan. Kod nas je bio treći dan Ramazana. Tada se je pojavio mlađak. Jer se nije pojavio kod nas prvog niti drugog, nisi ga mogu vidjeti. Jer je, tada, jer je Bosna, znači, shodno onaj mjestu, nije mogla nikako da vidi prvi i drugi dan mlađak. Tek trećeg dana se pojavio, mi smo iftarili, otišli smo, znači, odmah nakon akšama na jedno mjesto gdje se najidealnije vidi zalazak, znači, mjeseca mlađaka, ovoga, znači, trećeg dana, isto također i zalazak crvenila gdje se, znači, tada određuje jacijsko vrijeme. I nestalo nam identično, nestaje znači crvenilo i nestaje nam mlađak. I to znači u istom čošku otprilike zalazi. Prvog dana isti, malo drugi dan se razlikuje, treći dan malo biva ona veća razlika. Ali otprilike u istome znači na zapadnoj strani zalazi nam mlađak, također nam nestaje crvena na zapadnoj strani. I to je bilo u 22 sata i 35 minuta. Radijacija je bila tada u 22 i 45 minuta, otprilike 10 minuta po takvimu govorim. Dobro. Sad nam se pojavlja jedan belaj gdje ja kažem da će neko zbog ovog možda u džehennemsku vatru otići. Zbog čega? Tada dana su ili dan prije određene struje ili džemati učili jaciju u 22 sata i 25 minuta. 10 minuta prije od onoga realnog nastanka jacijskog vremena shodno šerijatskim tekstovima koji nam dolazi. I ovo je opet odgođeno Ramazanu. Doćim prije Ramazana su ezanili sat i po nakon zalaska sunca. Sat i po. A po našim tim svim gledanjima i svaki put smo gledali, sat i 55 minuta treba da prođe. Čak do 20 do 25 minuta su ranije klanjali jaciju od njenog nastanka. Znao sam krenuti ja u jaciju, jednog brata vidimo se vraća sa jacije. Ja u jaciju, on se vraća sa jacije. Završi već sa jacijom. Završi već sa jacijom. Odakle na čovjek? Između ostalog oni kažu, kada sunce, kaže, zađe, ili kada nestane, kaže, primjer, jedan akšam namaz. Jedan brat kaže meni, došao sam kod jednog iftar, kaže, on je iftario 10 minuta prije. 10 minuta prije nego što je u takvimu. 10 minuta prije. Ja ne bi to smio raditi nikada. 5 minuta može se govoriti. Jer zaista sunce, onaj, otprilike nestaje, znači, njegov ovaj, zadnji rub, otprilike jednih do 5 minuta prije nego što je u takvimu, kada se gleda sa najidealnog mjesta na ovome kraju. Manši. Ali da ti iftariš 10 minuta prije, da budeš toliko hrabar, uvjerljiv, ne može osim neznalica ili onaj koji zaista ima jako i veliko znanje. Maši. Gledajte, bilježi Imam Ahmed u svome musnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako to kaže Šuajban Naut, i ovaj rivajet je između ostalog došao sa više puteva, vjerodostojni ga ocijenio Hakim Mustedreku, sa njim se složio Hafiz Zehebi, šeh Albani ga također ocijenio vjerodostojni. Došao je, kaže Allahume poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, židov, jehudi, židov. Pogledajte šta židovi sada rade sa muslimana u Palestini, u Gazi. Dolazi takav isti jedan, jer oni svoj čud nikad ne mijenjaju, svoju ideologiju nikad ne mijenjaju, ostaju židovi. Dolazi Allahum poslaniku jedan od njih i kaže, ni'mal qawmu entum, leulanakum tushrikun. Kaže, vi ste najbolji narod, najbolji ljudi. Ali je bela je u vama što ste vi mušrici. Ko kaže ovo? Kaže žido kome? Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Najbolji ste ljudi, ali je bela ili međutim vi činite širka Allahu dželle šanu.
Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Subhanallah. Gdje je to gdje mi kaj činimo širk? Ennekum iza haleftum tekulune wal kabe. Kaže, vi kada se zaklinjete, kažete, tako mi kabe. E? Kaže, kada se zaklinjete, kažete šta? Tako mi kabe. Pa je kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam za trenutak zastao, zatim rekao, ko bude se zaklinjao nakon ovoga, neka se zaklinje šta? O rabbil Ka'ba. Tako mi gospodara Ka'be. Jel ovo sve? Ni. Zatim kaže opet njemu židovi. Ni'mal qawmu entum. Vi ste, kaže, najbolji narod, najbolji ste, kaže, ljudi. Osim, kaže, ennakum teđ'alune lillahi nidda. Osim da vi, kaže, Allahu druga prepisujete. Opet Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže njemu, subhanallah, šta je to? Kaže, ennakum tekulun lev ša' Allah vašit. Odnosno, ashabi govore. Kaže, što hoće Allah i ti, Allahu poslaniče. A? Što hoće Allah i ti, Allahu poslaniče. Pa je opet Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga zastao i rekao, osad kad bude neko to rekao, neka kaže što hoćeš ti, što hoće Allah, thumme ente. Što hoće Allah, a zatim ti Allah, thumme dodam. Zatim ti Allah poslaniče. Islamski učenjaci, braćo, kada uzimaju hadith, ha, stavljaju poglavlje, kažu, uzimanje znanja čak od židova. Kada dođe mi sa dokazom židov, koji nas ubija i kolje, odnosno našu braću muslimane, širom muslimanskog svijeta, nemojte misliti samo u Palestini. I među ostaloga, Mosad je najsvirepija organizacija po ubistvu muslimana, tajnim ubistvima. Vjerojatno to znate, o ovome govori arapski mediji javno. Nema gotovo arapske zemlje gdje nisu uspjeli da ubije nekoga od muslimanskih vođa, znači određenog pokreta, koji njima smeta. Međutim, kada dođe sa dokazom, hoćemo li ga istjerati i odbiti ono sa čime je došao, će se prihvatiti. Zamislite sada da na vratu dođe jedan židov nama ovde i da nam održi lekciju sa dokazima. Bili mi mogli da to prihvatim ili bi ga istjerali odavde? Možda bi ga odmah čim bi došao na vrata sa svojim izgledom, mi bi ga šta? Istjerali. E? Međutim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme je prihvatio ono sa čime je došao, jer je pogodio ili promašio? Jel pogodio ili promašio? Pogodio. Braćo, ovo su krupne stvari, da židov dolazi i da daje određene replike. Ne bi dalje da govorimo o ovome. Ne bi dalje da govorimo o ovome. Međutim, kada dođe dokazi, kada dođe znanje, prihvata se bez obzira od koga ono došlo. Zato islamski učenjaci bi naslovili svoje hadisom, počeli, znači poglavlje, kaže prihvatanje dokaza, pa makar došao od židova. Ovako. Braću, uz Ramazan je kontaktirao meni jedan brat. I kaže, ja bi da tebe pitam, jer ti sigurno to poznaješ i pratiš. Kada nastaje sabah namaz, kada nastaje jacija namaz. Od ovih koji su radili po ovome što smo sad spominjali, da su kladili jaciju prije, pa sam pojasnio. Međutim, vjerovatno se nije složio sa tim, vjerovatno i oni koji su odgovorni od njega nisu prihvatili to. Po pitanju sabaha namaza, braćo moja draga, ja shodno mojim praćenjima, pazite, svaki dan smo pisali kada nastaje zora. Svaki dan evidencija. Kad zora nastaje na našem području. I svaki dan ima kad je nastala zora, kad je po takvimu i kad se uči sabaha namaz u mjesečinu u čandama tamo. Tačno, jer ja čujem kad oni uče za. 40 minuta nakon takvima oni bi učili ezan za sabah namaz. 40 minuta, ovo otprilike neka 38, neka 40, neka 39. 40 minuta nakon takvimske zore. Evo je tu i tu, smo pogledati, ispisana. Svako jutro sam pisao, pazi. Shodno našim praćenjima išli smo na razne
razne zone i gledanja, ona je varirala. Zora nema 2 minuta plusa, 2 minuta minusa i dodaj minutu, dodaj 2 minuta drugi dan, nema toga, braćo. Toliko smisli on se vara. Toliko misli on se vara. I ti možeš u minuti ili sekundu ocijeniti, nema šanse. Ali je nastavio na početku mjeseca Ramazana oko 20 minuta do 25 minuta. Kasnije, nakon takvimskog mjerenja. 20 do 25 minuta. Ne mogu reći koliko tačno. A nije po takvimu, sigurno nije po takvimu. Da bi kasnije, zato što po takvimu su prije samo minutu stavili razlike, svaki dan minuta otprilike, kasnije po 2 minute ide. Da bi kasnije došla čak na 13 ili 15 minuta na kraju mjeseca Ramazana razlike. 15 minuta. A kod njih idalje 40 minuta. Kod njih idalje 40 minuta. Pa smo čak snimili nastanak zore sa kamerom koja ima infracrvene zrake, koje snima samo svjetlost koja se palja na istoku. Tačno onako. A oni su taj dan kad smo snimali 20 minuta nakon toga učili ezan za seba. U mjesecu Ramazanu kada ti meni daješ taj ezan, znači ja mogu do tog momenta da jedem. Ili svaki musliman do tog momenta koji oženje može sa svojim suprugom da polno opći. Jel tako ili nije tako? Jel tako? Jel ovo, braćo, krupna stvar ili je? Tek tako. Ja se ne bi nikada osudio da mi date svo dunjalučko blago da odredim kad nastaje saba. Nikad. Nikad to ne bi učinio. Osim da dođe jedna ekipa stručnjaka i ove i one oblasti pa da se otprilike i prati se svaki dan. Pazite nešto. Pa sam nazvao jednog brata pa smo mu rekli tako, tako i tako. Učite saba kasnije. Učite jaciju ranije. I pojasnili smo mu. Jesu popravili stanje? Jo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prima to znanje od židova ako dođe dokaz. Oni neće prihvatiti makar dođe sa nekim dokazima koji su šerijatski. Ja? Imaju svoje muftije, imaju svoju džadu imaju. I kogod dođe sa stavom koji nije na njihovom džadi, mora se odbaciti, makar bio najučeniji čovjek. I dan danas je tako. I to smo okusili na svoju kožu. I da, danas je tako. Ovo ne govorim, braćo draga, osim koliko je bolna stvar, da onaj koji sebe smatra i toliko drsi i toliko govori da je na haku i na istinu, da slijedi Kur'an i sunnet i tako dalje, griješi u vaktovima za namaz. Zamislite sad dalje. Subota 5.7.14. I Kindija toga dana je bila 5.7. Jel tako? I Kindija je bilo 16.58. I oni su učili jedan u 16.58. Ako pitaš što radite tako sa jacom, kaj sunnet je tako da se radi. Ako pitaš što radite tako sa sobom, sunnet je tako da se radi. Pazite, a uče i Kindiju 16.58 kad je ostalo po takvimu uče 16.58. Znate kad je taj dan nastala ikindija s ono šarijatskim dokazima? U 16 sati i 6 minuta. U 16 sati i 6 minuta. Dobro, sad ću reći neko, kako to? S ono svim medhevima, čak i po hanefijskom govoru koji je odabrani i prihvaćeni kod njiha. Ikindija nastaje kada sjenka predmeta bude jednaka visini predmeta. Sjenka jednaka visini. Ako imaš predmet 2 metra, sjenka 2 metra, tad nastaje kindijsko vrijeme po svim medhebima. Jer tako došli u hadith. I ovo je čak stav Ebu Jusufa i Muhammeda Ash-Shaybanija. Koji su ovi dvojca? Učenici Ebu Hanife. Ebu Hanife se samo izdvojio od svih učenjaka umeta i rekao kada bude sjenka 2 puta veća od predmeta. Sjenka 2 puta veća od predmeta. Pa su mjerili taj dan kada bude sjenka 2 puta veća od predmeta, pa je bila tada u 17 sati i 50 minuta. A po takvimu hanefijski medhev poslije uče u 16.58. Niti su radili po medhebu dvojice svojih priznati učenjaka, niti su radili po medhebu Ebu Hanife. Po kojem medhebu rade? Računskim operacijama. Svi su promašili. I ovi koji kažu da slijede sunnet, i oni uče kad i ovi uče ovdje.
Kad hoću slijedit ću ga, kad hoću neću. Ma kad mi paše slijedim, kad mi ne paše neću. Ovo menheđ Allahov poslanika sa osrljenem. Došao s ovijem. Jako da ću, moja draga. Rivaje bilježi. Mi smo govorili o hadisu, ako se sjećate, Huzejfe, hadis Huzejfe, nekoliko predavanja smo održali na njega u našim posljednjim družbama pred mjesec Ramazan. Kada će se vjera da tanji poput brisanja odjeće sa farbe sa odjeće. Govorili smo o tome, komentarisali smo taj hadis na dva naša deca. Rivajet kod Khatiba al-Baghdad je u njegovom dijelu tarihu Baghdad. Između ostalo se kaže doće, znači to biti vrijeme kada ljudi neće znati vaktove namaza. Neće znat vaktove namaza. Vama samo za informaciju. 16.7. To je sve u mjesecu Ramazanu. Sabah po rabiti, znači njihov rabita ima svoju vaktivu. Bio je u 2 sata 57 minuta i 41 sekunda. Pasti sekunda, maši. Po Mulkura u 2 sata 46. Po Egiptovskoj znači u 2 sata 40. Amerika Šamalija ima jedan tamo, znači u 3 sata i 27. Ono, znači, iz Karačija jedna u 2 sata i 58, po takvimu 2 sata i 52 minute. Niko nije niskio. A taj dan nijedno, niko dovi nije pogodio. Niko dovi nije pogodio. Nisu ovi pogodili vamo, kad niti... Dalje. Jacija u 22.34 po ovim gornjim po Rabitu, 22.27 po Mulkura, po onaj Egiptovskog 22.39, po Amerika Šamalija 22.14, ovi su po 22.45, ovi po Takvimu 22.30. Niko opet niskim nije. I svi su promašili, svi su promašili. Doće vrijeme kada neće znat kad nastaje vakat namaza, evo ga, došlo je pred nama. Došlo je vrijeme kada znači i svako hoće da bude muftija. 27. noć Ramazana tada je bila. 27. noć Ramazana, što ne znaš šta? Lejletul Kadr. Jacija je nastala, počela nastaviti od 3 sata i 20 minuta, od 3 sata 26 je već bila. Jasno. Zora. Po takvimu je bilo u 3 sata i 6 minuta, a u mjesecu je učeno u 3 sata i 42 minuta. Dobro. Sjećate se, braćo moja draga, na Bajramskoj hudbi smo spominjali, govorili smo o slabostima muslimana. O slabosti koja je pogodila ovaj umet davno. A pogotovo u ovome vremenu u kojem se mi danas nalazimo. Ali slabost u prijašnjim generacijama nije bila uvjet poraza. Slabost ili malobrojnost nije bila uvjet poraza. Zašto? Jer je kod njih ostanas na Allaha Đelešanuhu bio daleko veći od našeg. Jer su oni bili strpljivi na onome na čemu ih pogađalo. Znači kod nas nije tako. Zato kaže Allah Želešanu, vratit ćemo samo da se podsjetimo. Kem min fi'etin qaliretin, galebet fi'etan kathiretan bi idhnillahi wallahu ma'a sabirin. Koliko su, kaže, ovo kem kaže, često i mnogo puta, su mnogo malobrojne skupine nadjačale i nadvladale nad oni koje su mnogobrojne. Zašto? Wallahu ma sabirin. Allah je kada se strpio zato što su bili šta? Strpljivi. Iako su bili malobrojni. Jedna stvar. Druga stvar. Kaže Allah Jašan, u'iddu lahum ma stata'tum min kubbe. Kaže, pripremite za njih koliko god možete snage. Ovo je ajet koji govori snaga koja se priprema za koga? Za neprijatelja. Ovdje kubbe dolazi kao nekira. Sve što moraš pripremiti. Ovo je za neprijatelja. Za koga? Za neprijatelja kad ti dođe, da pripremi za njega snagu.
I samo ti ovo ne odi, ha? Kaže Allah Đelešan, ja Jahja, hudi il kitabe, bi kuve. O Jahjo, uzmi, kaže, knjigu sa, el kuve ili kuve, kuve, opet nekira. Uzmi knjigu, ne protiv neprijatelja, sada se bori sa sablju, ne. Uzmi knjigu, uzmi znanje, sa svom snagom raspoloživom. Kako da se ti sad u ovom vremenu poneseš? Kako? Ako ne budeš uložio svoju snagu da Allahovu dželešanu knjigu uzmeš sa svom snagom. Ili da sunet Allahovog poslanika sa osanem koju koricam uzmeš sa svom snagom. Ne sa ištihadom tvojim, kad nisi stručan da ištihadiš u svojoj porodici. A kamo li Allahovu dželešanu vjeri? Kamo li Allahovu dželešanu vjeri? Wallahu ma'a sabirin. I Allah dželešanu šta? Sa strpljivima. Da bi ti bio onaj koji ćeš pobijediti na bojnom polju i na znanju i spoznaju šerijatskih dokaza, da ti Allah Đelešanu otvori znanje, moraš biti sa svojim gospodarom. Sjećate da sam spomnjen tada čak šta kaže Allah Đelešanu Musi i Harun. Šta im je rekao? Šalje njih dvojicu najvećem neprijatelju Allahovi. Najveći Allahov neprijatelj. Najveći čovjek koji ima, tada je imao su snagu ili silu koja je postojala na dunjaluku, vojsku, sluge, oružje, ekonomiju. Inneni ma'akuma esma'a. I to njemu. Ja sam sa vama. Ja sam s vama. Čujem i vidim. Kada dođe ovo svojstvo da Allah Đelešanu bude sa svojim robom ili svojim robovima, ne mogu nikad izgubiti. Makar bili šta? Mala skupina. A da bi ti dobio ovo svojstvo, moraš uraditi određene uvjete. Kako kaže Allah Đelešanu, između ostaloga, inna Allaha ma'al ladina taqav wal ladina hum muhsinun. Allah je, kaže, zaista sa onima, bit opet, ma'al ladine teqav, koji se zaista Allaha Đelešanu, šta, boje, ha, ovo je takva ko biva, nije takva ovo. E takva jeste da radiš što ti Allah naređuje i ostaviš što ti Allah zabranjuje. E, kad budeš ovo uradio kod sebe, u svojoj porodici, u svome džamatu, Allah će biti s tobom. Ne radiš ovo, griješiš, krnjiš, zulum činiš, a prsiš se da si ti, Allahova Đelešanuhu, partija. Kedib. Čovjek mi neki dan priča, i danas smo razgovarali, o jednom kupio, da ne spominjemo braćo, od najučeniji njihovi, nešto kupio od nekoga. A zatim papire napravi da bi dobio podsticaj od vlade Brčkog distrikta, a on nije na opštini vlade Brčkog distrikta, što znači ne možeš ga dobiti. Kupio sam od njega nešto, živim u drugoj opštini, a papire opet kažem, te budu papiri kod tebe, ti ih predaje, dođe, postaj si daš to meni. Jel ovo varka, braćo moja draga? Prevara. Jel ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio? Ha, subhanallah alazim. Ako ovo radi vaš najučeniji ili tvoj najučeniji, šta da ja onda očekujem od tebe, habibi? Šta da očekujem od tebe? Ovo kaže mi čovjek koji je ovo gledao svojim očima i ušima slušao, jer je ovo. Šta da onda očekujemo od onih koji nisu na tome stepenu? Varati, pljačkati, otimati, tagutska zemlja, nevjernička, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najčasniji čovjek. Najčasniji. Kad je upitan o Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Aisha kad je upitana šta je njegov, kaže njegov je, kaže, ahlak bio šta? Kur'an. Sve što imaš od kur'anskih tamo, svoj stava i sifata i naredbi i tak zabrana, to je bilo kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne dolikuje vjerovjesniku od vjerovjesnika da, braćo moja draga, nekoga obmani. Makar bio nevjernik ili židov, makar bio nevjernik ili židov. Da ga prevari, da mu lažne podatke, informacije dadne ovako, a nije ratno stanje. Ne doliki je to vjerovjesnicima. A kamo li našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je šta? Inneke ala huluqin azim.
Allah Đelešanu kaže za njega, ti si, kaže, na najvećem stupnju ahlaka. Kad kaže imam neovi, šta znači ovog ahlaka, kaže, zvršaj sve ono što je dole naređuje i klanj što ono što je dole zabranjuje. Neovi što kažu, ovaj norme ponašanja, jok! Izvršavaš, poslaniće, sve što ti Allah naređuje i klonjiš se onoga sve što ti Allah Đelešanu šta? Zabranjuje. Ovo je to. Pazite šta kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru. Ovaj događaj je vezan kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio hidžu sa Ebu Bekrom, pa se sklonili u pećinu od onih koji su ih proganjali. La tahzan. Inna Allaha ma'ana. Nemoj da se žalostiš Ebu Bekre. Inna Allaha ma'ana. Allah je kaže sa nama i protiv nas. Sa nama. Što je sa nama? Što je sa nama? Dva najbolja roba u ovom umetu. Allahu poslanik i Ebu Bekr. Najdraži Allahu, da je Allah Đelešanu ostavi na cjedilu? Nikada. Jer su oni bili koji su najizvrše izvršavali što im je došlo od kuranskih naredbi ili zabrani. Zato Allah Đelešanu biva sa njima, biva sa njima. Kada insan krši to, Allah subhanahu wa ta'ala biva daleko od insana. Znači, završit ćemo ovo i ostavit ćemo za drugi puta, inša Allah, da vidite kako Allah navodi primjer u Kur'anu, onaj primjer Junusa, kojeg je spasio iz onoga što je nemoguće da se spasi, što bi rekli mi. Ali ga je spasio zbog onoga što, njegove pokornosti uzvišenom. I kako je Allah Đelešanuhu uništio Firauna, iako je izjavljivao, ali je bilo već kasno. Završit ću, braćo, sa jednim hadithom, gdje i ovaj hadith su mnogi zanemarili. Gdje ne mogu da smisle ili zamisle da Allah Đelešanuhu može da pomogne svoju vjeru sa čovjekom koji je grešnik. Mi se ko biva, borimo ko biva, ako budeš imao šajbe koji nam mi ti programiramo i mi ti ih odredimo, okitiš se tako kako mi hoćemo i tvoja poriza tako, e ti si taj koji ćeš pomoći u vjeru. Ovi uvjeti, važen kod Allaha Đelešanu, jok. Allah Đelešanu pomaže svoju vjeru kako on hoće, s kim on hoće. Rivajet bliži Buhari gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će pomoći ovu vjeru sa čovjekom, grešnikom, bi ređulin, fađerin, sa čovjekom koji je fađer, grešnik. U rivajetu hada din, u rivajetu din, ovu vjeru, u rivajetu vjeru. Pa makar sa čovjekom kako? Grešnikom. Koji griješi prema Allahu Đelešanu. Zato ne mogu da se zamisle neki mozgovi danas da Allah Đelešanu može da pomogne vjeru sa grešnikom. Koji gotovo na ivici kufra. Jesu gotovo na ivici kufra, šta sad? Zinalučar, zinalučar, šta sad? Krade, krade, šta sad? Puši, puši, šta sad? Brije bradu, brije bradu, šta sad? Allah ne može primoći vjeru njegovu. Ne može pomoći svoju vjeru preko njega. Jer to Allah Đelešanu teško. Obeću poslanik da će tako bude budi. Sallallahu alejhi ve sellem. Zato se naš greške odmah gledamo insane i pomoćnike ove vjere kako? Sa određenim svojstvima koje mi kreiramo ljudima. I mi tražimo, ljudi ih imaju i posjeduju. Vidite, braćo moja draga, tako mi gospodara nebesa i zemlje. Vidite kolika je naša prostorija. Znate li, braćo, da mi imamo sad program kupovine zemljišta? Traje 2 godine. 2 godine traje. Vi znate kako mukotrpno traje i kako se izdvaja za to. Znate li, braćo moja draga, da sam tražio od ljudi koji imaju osobine koje smo sad naveli, da nam posudi 10.000 maraka. 10.000, treba nam sad 10.000 da kupimo zemljište. Neki vazdan razloga ima se, tamo se, vamo se, jok.
dođe nam čovjek koji nema te osobine kod sebe i dadne recimo vrijednosti 3000 maraka ovako. A nismo tražili od njega. Od onih koji smo tražili, jer smo se nadali, jer takvi se boje Allaha Želešanu više i izaći nam u susret. Ne da li nam dadne džaba pare, nego posudi nam u druženju, mi ćemo ti vratiti u par mjeseci, jer imamo program skupljanja novca. Razne razlogi se traže, samo da se ne dadne novac. A bez novca ga ne možeš kupiti. Dođe čovjek koji nema tih osobina i dadne trećinu od onoga što mi sad tražimo. Primjera radi. Allah će pomoći u vjeru, pa makar sa čovjekom, grešnikom. Bilo to nama pravo i bilo nam krivo. Tako je. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.